Rat je prisutan na našim prostorima gotovo 40 godina. Nažalost, mora se konstatovati da se veoma malo ono što je opšte poznata slika o karate u javnosti, preko brojnih takmičenja je skoro karate. Sukob dva protivnika koji pokušavaju da nadvladaju jedan drugog u obeleženom poligonu, koristeći udarce rukama ili nogama, je slika o karate. To je, nažalost, pogrešna slika o karate u kao borilačkoj veštini. Instruktori karate kluba Takovo će vam demonstrirati viši nivo primene karate tehnika i to u formi odbrane od dva protivnika. Simić Aleksandar, Marić Dragoje i Nenad Vučićević su u toku svoje dvogodišnje karijere osvojili veliki broj medalja. Svaki od njih se u svojoj karijeri okitio i evropskim odličnim. Impozantna takmičarska karijera, međutim, nije ih udaljila od namere u traženju istinske suštine karata. Pogledajmo sljedeće. Yeah.
Kruški kata tim karate kluba Takovo će demonstrirati katu Empi. Kata Empi u prevodu sa japanskom znači lazeću veku. Thank you.
Marijan Krašović da nam se odnosi. Prijatno večer.